Poštovani gledaoci, pratite Fruškogorske vesti. Ovo su najvažnije vesti za četvrtak 27. maj. Avion sa pola miliona doza vakcina kineske kompanije Sinopharm sleteo je jutros na beogradski aerodrom Nikola Tesla. Epidemiološka situacija je u Sremu sve povoljnija. Nastavlja se imunizacija bez zakazivanja termina. Za uslugu socijalne zaštite Sremska Mitrovica od Republike dobila blizu 11 miliona dinara. U Sremu sutra mogući pljuskovi, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Opširnije o najavljenim temama, avion sa pola miliona doza vakcina kineske kompanije Sinopharm sleteo je jutros na beogradski aerodrom Nikola Tesla. Avion je dočekala predsjednica vlade Ana Brnabić, koja je istakla da je u Srbiju do sada isporučeno 4,2 miliona doza te vakcine. Ona je rekla da je jutros stigla posljednja isporuka Sinopharma po ugovoru, što je ukupno 4 miliona doza vakcina koje su kupljene od Kine i dopremljene u 8 letova od januara do danas. Mi smo dočekali praktično sve vakcine koje smo ugovorili sa kineskim Sinopharmom. To je 4 miliona vakcina koje su oni nama isporučili u skladu sa ugovorom od januara do evo sada kraja maja. Velika zahvalnost na tome. Sinopharm je zaista pokazao pouzdanost kakvu niko možda nije ni mogao da očekuje u ovako teškim vremenima i teškim okolnostima. Zahvaljujući ovakvoj ozbiljnosti kineske strane, mi smo uspeli da dođemo do preko 45% vakcinisane punoletne populacije koliko imamo u ovom trenutku, tačno 45,3%. To naravno nije dovoljno za kolektivni imunitet i ja molim građane Republike Srbije, posebno one mlade, da dođu što pre, da se vakcinišemo i da završimo sa pandemijom. Ambasadorka Kine u Srbiji je prilikom dočeka posljednjeg kontingenta ukazala na to da je raduje doček posljednjih pola miliona vakcina, te da su Srbija i Kina čelični prijatelji i partneri u borbi sa virusom. Mogu reći da je kineska kompanija Sinopharm ispoštovala sve ugovorene obaveze i isporučila sve količine u roku koje su dve strane dogovorile. To u potpunosti pokazuje da su Kina i Srbija čelični prijatelji i pouzdani partneri u kritičnim trenucima. Mi ćemo nastaviti našu saradnju u oblasti vakcine i u zajedničkoj borbi protiv epidemije. Sigurna sam da ćemo zajedničkim naporima pobediti ovu epidemiju. Hvala vam. I teme iz Srema. Prema podacima štaba za vanredne situacije opštine Pećinci, utorak su potvrđena još dva slučaja infekcije virusom COVID-19 u toj opštini. U COVID ambulanti u Pećincima obavljeno je 27 pregleda, a na koronavirus je testirano 12 pacijenata. Kod dva pacijenta test je bio pozitivan. A prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini registrovano je još 4 zaraženih, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 40. Epidemiološka situacija na teritoriji opštine Inđija i dalje je povoljna, a iz Doma zdravlja još jednom podsjećaju da do sutra traje vakcinacija bez prethodnog zakazivanja. Stanovnicima te opštine dostupna je vakcina kineskog proizvođača Sinopharm. Vakcinacija se vrši od 8 do 13 časova. Kako je istakao dr. Jovo Komazec, direktor ove zdravstvene ustanove, uporedo sa vakcinacijom obavlja se i revakcinacija. Po njegovim rečima, do sada je vakcinisano preko 24.000 Inđinčana. Svi građani koji su trebali da se vakcinišu sa Sputnik V vakcinom drugom dozom u toku ove nedelje dobili su obaveštenje da je Sputnik V u procesu distribucije. Još nismo dobili tačan datum kada će ovdje biti. Na vreme ćemo građane obavijestiti o tome svakog pojedinačno i za svaki dan kada je trebao da
bude revakcinisan, kada će doći. Ništa to u medicinskom smislu ne znači, 5, 6, 8, 10 dana, pa čak i više. Ovdje je samo jedna čisto tehnička poteškoća i ništa više od toga. U Palati Srbije sa predstavnicima lokalnih samouprava potpisani su ugovori o namenskim transferima za finansiranje usluga socijalne zaštite koje dodeljuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a ministarka Darija Kisić-Tepavčević poručila je tom prilikom da je socijalna zaštita stanovnika Srbije jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije. U ime grada Sremska Mitrovica ugovor vrednosti oko 11 miliona dinara potpisao je zamenik gradonačelnice Petar Samardžić. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević uručila je ugovore o namenskim transferima za finansiranje usluga socijalne zaštite predstavnicima lokalnih samouprava. U ime grada Sremska Mitrovica ugovor je potpisao zamenik gradonačelnice Petar Samardžić. Grad Sremska Mitrovica potpisao je ugovor vrednosti od blizu 11 miliona dinara i ta finansijska pomoć koja dolazi sa centralnog nivoa upravo će biti usmerena ka onima kojima je ta pomoć i najpotrebnija. Transferna sredstva koriste se i sprovode se preko Centra za socijalni rad i to su usluge kao što su dnevne usluge u zajednici, kao što su usluge personalne asistencije punoletnih lica sa invaliditetom, lični pratioci deci sa invaliditetom i ostale usluge i programi socijalne zaštite koji se u skladu sa potrebama i prioritetima lokalnih samouprava. Socijalna zaštita stanovnika Srbije jedan je od prioriteta Republičke vlade, poručila je ministarka Kisić-Tepavčević uz ocenu da lokalne samouprave imaju najbolji uvid u to gde je ta pomoć neophodna. Ona je uputila poziv predstavnicima lokalnih samouprava da ukažu ministarstvu na koje bi još načine bilo potrebno da se intenzivira pomoć najugroženijim kategorijama stanovništva. Ove godine Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja za finansiranje usluga socijalne zaštite iz nadležnosti jedinica lokalne samouprave izdvojilo je 556 miliona dinara. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo posetio je srednju poljoprivredno-prehrambenu školu Stevan Petrović Brile i tom prilikom potpisao ugovor o dodeli sredstava za organizovanje takmičenja Bezbedan traktor i ostale poljoprivredne mašine u saobraćaju. Ovo je samo još jedan vid pomoći toj školi, jedinoj takve vrste u Sremu, koja je upravo zahvaljujući sekretarijatu uspela da obnovi mehanizaciju koja se koristi u praktičnoj nastavi. Da u resornom sekretarijatu veliku pažnju poklanjaju radu poljoprivrednih škola, svedoči i ugovor o pomoći takmičenju u bezbednosti traktora i poljoprivrednih mašina u saobraćaju, koje je održano u Rumskoj poljoprivrednoj školi. U školi kažu da bez pomoći lokalne samouprave, ali i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, kvalitet nastave sigurno ne bi bio kakav je sada. Imamo izuzetno kvalitetnu i decu i profesore i učila i da to sve što nauče mogu i da pokažu. Naravno, to što smo mi do sad pričali, možda nam je neko poverovao, možda nije. Međutim, mi smo našli za shodno da to danas i demonstriramo kako bi dokazali svima da je naša škola na jako visokom nivou i da imamo to sve što pričamo, a naravno da je ovo jedna pozivnica za sve buduće naše učenike koji žele da upišu našu školu i nadam se da će mnogo pomoći da nam upisna politika bude upravo onaka kako mi želimo. Potpisan ugovor je vrednosti 380.000 dinara uz podsjećanje da je pre dva meseca rumska škola dobila 2 miliona dinara za nabavku mehanizacije koja ovih dana stiže. U posljednjih nekoliko godina iz resornog sekretarijata poljoprivrednoj školi u Rumi dodeljeno je blizu 6 miliona dinara. Imali smo priliku danas da potpišemo ugovor u iznosu 380.000 dinara. Zapravo ugovor se odnosi na manifestaciju koja je danas održana, ali pored ovog ugovora pre dva meseca potpisan je ugovor između Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i Srednje poljoprivredne škole u Rumi u iznosu 2 miliona dinara za nabavku priključne mehanizacije i u razgovoru sa direktorom priključna mehanizacija će u narednih nekoliko dana biti isporučena u poljoprivrednu školu i naravno staviti na raspolaganje učenicima. Kada sagledamo prethodnih nekoliko godina, preko 6 miliona dinara je predviđeno od strane sekretarijata za poljoprivredu za nabavku priključne mehanizacije i nabavku dva traktora, koje se, naravno, ta sredstva su sad bila predviđena ka poljoprivrednoj školi u Rumi i naravno Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu će i naredne godine finansirati sve aktivnosti poljoprivredne škole, odnosno sve one projekte sa kojima oni budu aplicirali na naše konkurse.
Podsetimo, srednja poljoprivredno-prehrambena škola Stevan Petrović Brila je jedina takve vrste u Sremu, pa ne čudi činjenica da je pohađaju učenici iz celog regiona. Iz njenih klupa izašli su sada dobro poznati i priznati naučnici i stručnjaci iz oblasti poljoprivredne proizvodnje, što može da bude odlična preporuka svršenim osnovcima da svoje školovanje nastave baš u ovoj ustanovi. Idemo i do Bešenova. Grad Sremska Mitrovica zajedno sa republičkim organima nastavlja da ulaže u putnu infrastrukturu. Trenutno se rekonstruiše put ka Šuljmu iz pravca Velikih Radinaca, kao i put prema Bešenovu. Radove je obišao načelnik Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove i imovinu Miroslav Jokić. Na teritoriji grada Sremska Mitrovica u toku je sanacija dve važne saobraćajnice. Rekonstruiše se put od centra Šuljma do Velikih Radinaca, kao i putni pravac ka Bešenovu. Za meštane ova investicija je od velikog značaja. Mnogo znači ovo za stanovnike Šuljma, jer put je bio stari, dotrajao, bio je 3,6 metara, sad ide put na 5 metara, sve novo se radi, upravo jedna od najvećih investicija za ovo jedno malo fruškogorsko mesto. Jako dugo nije ulagano u infrastrukturu i lokalna samouprava i grad Sremska Mitrovica spoznali su potrebe da ulože u ovo naše malo fruškogorsko mesto. Imali smo ozbiljnih problema na ovom delu puta, pogotovo u zimskom periodu kad se očisti sneg pa ispod vode ostanu te rupe koje su bile ogromne. Ljudi su lomili felne na autima i imali ozbiljnih problema. Tako da rekonstrukcijom ovog puta mi ćemo dobiti kvalitetniji život, lakše ćemo moći i bezbednije da odemo do grada, gde sad više neće predstavljati problem, čak ni oni veliki snegovi. Radove finansira javno preduzeće Putevi Srbije, a iste je obišao načelnik Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove i imovinu Miroslav Jokić. Rekonstrukcija puta u dužini od 3,2 km prema naseljenom mestu Bešenovo, vrednost je 75 miliona dinara i finansiraju je javno preduzeće Putevi Srbije. Na pomenutoj trasi će se vršiti kompletna rekonstrukcija u smislu zamene saobraćajnog asfaltnog sloja, ojačanje kolovozne konstrukcije, pravljenja novih bankina i kompletna rekonstrukcija i izgradnja nedostajućih kanala za odvodnjavanje. Na taj način će se dobiti na dugotrajnosti ove saobraćajnice i pre svega na bezbednom korišćenju strane svih njenih učesnika. Saobraćajnica prema naseljenom mestu Šuljam je u dužini od 3,5 km, vrednosti 95 miliona dinara, takođe je finansirana od strane javnog preduzeća Putevi Srbije i tamo će se, pored radova koji se i izvode na saobraćajnici prema naseljenom mestu Bešenovo, dodatno raditi proširenje saobraćajnice sa 4 na 5 metara, jer postojeća saobraćajnica ne odgovara dvosmernom saobraćaju i na ovaj način ćemo omogućiti da svi koji koriste istu je koriste na bezbedan način. Rekonstrukcijom saobraćajnice doprinosi se bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Rok za završetak ovih radova je kraj juna. Ostalo je još malo do svečanog otvaranja novog vrtića u Inđiji. Kako su istakli nadležni, pre nešto više od mesec dana dopremljen je namešte, nakon toga i kuhinski elementi za centralnu kuhinju. Slede još radovi u dvorištu vrtića, opremanje i uređenje, nakon čega će ova ustanova biti spremna za otvaranje i prijem dece. Javno preduzeće za distribuciju gasa Ingasa sprovodi kontrolu gasnih instalacija u domaćinstvima na teritoriji opštine Inđija, koja je potpuno besplatna. Cilj je da se dodatno obavi kontrola gasnih instalacija kako bi se sprečilo eventualno curenje gasa i eksplozije usled neispravnih instalacija. Otvaranje kapija gradskog bazena u Inđiji planirano je za 11. jun. Kako su istakli predstavnici ustanove Sportski centar, trenutno se saniraju sitni nedostaci na koritu bazena, odnosno vrši se fugnovanje na nekoliko mesta. Radovi će biti gotovi do kraja ove nedelje, a na tom poslu angažovani su radnici javno-komunalnog preduzeća, vodovod i kanalizacija. Karavan prijateljstva sportskih igara mladih stigao je u Sremsku Mitrovicu. Sport, druženje i dobra zabava, moto je igara. Na gradskom trgu bilo je veselo, a đaci mitrovačkih škola su pokazali svoje sportsko umeće u nekoliko disciplina. Sremska Mitrovica 21. je grad u Srbiji u kojoj su organizovane sportske igre mladih, takmičenje dece školskog uzrasta. Karavan prijateljstva okupio je više stotina mališana koji su se takmičili u 4 sportske discipline, mali fudbal između dve vatre, trčanje na 60 metara i odbojke. Mi rado dolazimo ovde, znate da smo ponosni na decu Sremske Mitrovice koji su u prethodnih godine bili učesnici sportskih igara mladih, bili su sa nama na međunarodnim završnicama i pokazali su zaista ono što mi želimo od njih, a to je
da budu dobri na sportskim terenima, ali su se lepo i družili. Volimo da dođemo ovde jer znamo koliko ste ponosni na vašu decu i zaslužili ste. Deca iz Sremske Mitrovice inače postižu sjajne sportske rezultate, imate i olimpijce. Na neki način sportske igre mladih i olimpijske igre imaju sličnosti jer zaista poštujemo ta neka ista načela, taj sportski duh, zdrav način života, dostojanstvo na terenu i fair play van njega. Manifestaciju koja se već 8 godina održava u Sremskoj Mitrovici podržava i lokalna samouprava. Ja moram da naglasim da smo mi u zadnje vreme, nakon zaista i više nego uspešnog procesa imunizacije koji još uvek traje, vakcinisali 50% naših građana, tako da imamo taj luksus i možemo da organizujemo ovako jednu veliku sportsku manifestaciju sa ovako velikim brojem učesnika. Kada pričamo o karavanu prijateljstva i radosti, odnosno sportskih igara mladih, moram da naglasim da su oni sa nama ili ti mi sa njima već 8 godina. Ja im se zahvaljujem što su izabrali Sremsku Mitrovicu kao jednog doslovnog partnera u realizaciji ovako velikog sportskog projekta. Sremska Mitrovica zajedno sa svojim partnerima je učinila sve da ovo takmičenje ima i više nego dobre uslove, gde će oni nadam se postizati zapažene rezultate. Pobednici Sremske Mitrovice idu na državno prvenstvo sportskih igara mladih na Zlatiboru, dok će najbolji simovci Srbiju predstavljati na finalnom takmičenju u Splitu, gde će odmeriti snage sa svojim drugarima iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Nakon ove teme iz Sremske Mitrovice pogledat ćemo i kakvo nas vreme očekuje. Videli ste kako nas vreme očekuje, a sada ćemo još jednom se podsjetiti najvažnijih vesti dana. Avion sa pola miliona doza vakcina kineske kompanije Sinopharm sleteo je jutros na beogradski aerodrom Nikola Tesla. Epidemiološka situacija je u Sremu sve povoljnija, nastavlja se imunizacija bez zakazivanja termina. Za uslugu socijalne zaštite Sremska Mitrovica od Republike dobila blizu 11 miliona dinara. U Sremu sutra mogući pljuskovi, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. To su teme koje su obeležile 27. maj u Sremu. Vi ste pratili Fruškogorske vesti. Ostanite uz naš program.